Danas, 12. decembra 2021. godine, autobus sa odbojkašicama iz Požarevca prevrnuo se usled velikih snežnih nanosa na putu Pećinci-Buđanovci, prenose mediji. Prilikom nesreće bilo je povređenih, ali niko nije zadobio povrede opasne po život. Autobus u kome su bile seniorke ženskog odbojkaškog kluba Mladi radnik iz Požarevca prevrnuo se iz sada neutvrđenih razloga, po svoj prilici usled vremenskih neprilika. Meštani su odmah pritrčali da pomognu u izvlačenju odbojkašica i članova stručnog štaba. Svi članovi ekipe Mladog radnika su kolima hitne pomoći prevezeni na preglede, kako bi se utvrdilo u kakvom su tačno stanju. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.